Moje kćerke uče hifs. Jedna u medresi, a druga kod imama u rodnom gradu. Njihovi muhafizi insistiraju da idu na takmičenje u hifs. Ova mlađa da ide na mektevska takmičenja iz Kur'ana, a starija u Zagreba, kasnije u Rijeku. Mi još nismo pristali na to jer nam je rečeno da je punoljetnoj muslimanki haram da zbog glasa uči Kur'an. Po većini učenjaka, ženin glas nije avret. Ženin glas nije avret. To je ispravniše. Nema dokaza. Sahabijski su pričali s poslanikom, sa osaname. Učile, Ibn Asakir imao 70 žena od kojih učio nauku, ima Mahmed imao žena od kojih učio nauku, jer po šerijetskim standardima, naravno. I normalno. I nije avret. Međutim, kada žena uči Kur'an, tada uljepšava glas. I ako žena uči Kur'an uljepšanim glasom, tada je glas avret. Kada je došla žena da priča sa muškarcem i počela ubijati glas, istanjivati glas, tada je glas avret. Glas je tada avret. Mora priča, znači odrezano priča. I zato djevojka, znači, kada bi učila Kur'an pred profesorom u medresi, ako mora učiti, nema drugog i uči, neka uči, samo da bude eda. Izbor harfova, znači, odmjerno, bez ulepšavanja glasa. Dužina, četiri dužine, bez dizanja, spustanja, tonu. Znači, uči samo solo učenje s težinskim pravilima. To bi moglo proći, to nema zabrane. Znači, nema za to zabrane same po sebi. Znači, je to nužda, ako ne može drugačije, to bi moglo proći bez ulepšavanja glasa. Tako da, savjetujem šta bude bilo još pitanje, bolje da ne idu. Bolje da ne idu na takmičenja, jer takmičenjima, iako bi se vrlo cenio, samo da izgovor i težinska pravila, ne bi glas. Glas nije u tvojoj ruci, Allah dao nekome lijep, glas nekome nije. To se ne ocjenjuje. To ne trebalo biti nikako mjerno. Iako je najbitniji glas. Kod nas je najbitnije da neko lijepo uči. A to kakav je izgovor i kakva su pravila, to nije bitno. To je pogrešno. Tako da ne treba ići. Bolje je da ne idu, neka uče, neka nastavi sa hifsom, ali neka ne idu, znači, ta takmičenja. Jer, upravo zbog, ako je muško, neka ide, neka mu to bude motiv i tako dalje, neće smeti.